U Prijedorskoj bolnici dr. Mladen Stojanović nedavno je zbog loše krovne konstrukcije i prodora vode u elektroinstalaciji izbio požar. Uprava bolnice pokušala je zataškati taj slučaj koji je na 7 dana prekinuo sve operacije na očnom i ginekološkom bloku. Da je stanje postalo neizdrživo potvrđuju i zaposleni u ovoj zdravstvenoj ustanovi. Maja Dragović-Stojić, ljekar u Prijedorskoj bolnici i poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srpske, objavila je šokantne fotografije stanja u Prijedorskoj bolnici dr. Mladen Stojanović. Ona navodi da ljekari u ovoj bolnici nemaju adekvatne uslove za rad. Prokišnjava nam krov koji je star ko zna koliko, ali između 18 i 20 godina se nije rekonstruisao. Do te mjere da smo imali jedan onako baš alarmantan slučaj da nam je otišla voda usled prokišnjavanja na elektromotor i samim tim je došlo do požara u dve operacione sale, znači to je sala za oftalmologiju i sala za ginekologiju i došlo je do prestanka rada u tim salama, znači to je bilo 15. maja i od tad mi praktično još uvijek nismo uspostavili rad. Mi se plašimo da će svako sljedeće prokišnjavanje izazvati isto tako požar, odnosno da će otići na drugi elektromotor. Prijedorska bolnica je regionalnog karaktera, a njena rekonstrukcija najavljena je prije više od 30 mjeseci. Svake obilnije padavine u ovoj zdravstvenoj ustanovi stvaraju kolaps. Mi recimo na odjeljenju onkologije, to je prvi sprat, sad imamo kante, velike kante koje skupljaju tu vodu, isto tako na petom spratu došlo je isto do problema sa samim zidovima u bolesničkim sobama. Ja sam to i dokumentovala slikama, čisto da javnost vidi o kakvom se stanju radi i šta se dešava kod nas. I kažem, ovo nije bilo kakvo skupljanje bilo kakvih poena, ni političkih, ni jednostavno je alarm. Ja sam rekla da govorim u ime svih zaposlenih opštoj bolnici Prijedor, alarm da se konačno krene u rekonstrukciju. Mi tražimo samo ono što nam je obećano. Od svih tih obećanja kod nas jedino, znači ništa nije urađeno, stalo nam nešto prijete da će nam smijeniti menadžment, uvode nam neki informacije, uveli su nam informacioni sistem koji nam otežava rad, bespotrebno, mi smo imali sasvim korektan informacioni sistem u bolnici. Uprava bolnice u svom pisanom odgovoru potvrđuje da je 15. maja ove godine zbog obilne kiše u operacioni blok došlo do prodora vode u elektroormar koji se zapalio i izazvao požar. Isti je lokalizovan, a očna i ginekološka operaciona sala nije radila 7 dana, zbog čega je otkazan veći broj operacija. O svemu je obaviješteno resorno ministarstvo, a sindikat Prijedorske bolnice najavio je za petak 16. juna pres konferenciju o, kako su naveli, katastrofalnom stanju u ovoj zdravstvenoj ustanovi.